Četiri mjeseca čekalo se je da sudija Višeg suda Suzana Mugoša napiše presudu u slučaju državni udar, a još najmanje toliko bit će potrebno da sudije apelacionog suda donesu svoju odluku u ovom slučaju. Za početak, pisana presuda mora biti uručena svim strankama u postupku, što još nije urađeno. Nakon toga tužilaštvo i odbrana imaju rok od 15 dana da napišu žalbu, no pisanje i dopisivanje tim se ne završava. Ukoliko stranke izjave žalbu, ta se žalba dostavlja suprotnoj stranci na odgovor. Rok za odgovor na žalbu je 8 dana. Nakon što se izjave žalbe i te žalbe dostave suprotnim stranama na odgovor i nakon što se dostave odgovori, odnosno po proteku rokova za žalbu i odgovor na žalbu, spisi predmeta se kompletiraju i dostavljaju neposredno Višem sudu, u ovom slučaju Apelacionom sudu Crne Gore, radi odlučivanja po žalbu. Presudu optuženi lider DF-a Milan Knežević još nije dobio. On i njegov kolega Andrija Mandić osuđeni su na po 5 godina zatvora, a najavio je da žalbe u lično ime neće pisati. Presudu još uvijek nismo primili, ali koliko možemo da vidimo iz sredstava javnog informisanja, stiče se utisak da je presudu napisao Saša Sinđelić. Već sad mogu da saopštim da se vjerovatno kolega Andrija Mandić i ja nećemo žaliti lično, a naši advokati će vjerovatno uložiti žalbe. Presuda je napisana na više od 600 strana, što je bio razlog da Kneževićev advokat traži duži rok za pisanje žalbe. Sam Knežević kaže da je presuda bazirana na časnoj riječi pravosnažno presuđenog ubice Sinđelića. I sad imamo situaciju da se vjeruje na časnu riječ Saši Sinđeliću, a da se ne vjeruje audio i video snimcima Nena Vujoševića i Miga Stjepovića i da istraga u njihovom slučaju još uvijek traje. I to je najbolji dokaz o nezavisnosti crnogorskog pravosuđa i o politički motivisanom postupku protiv nas dvojice. I pored toga što su sudije Apelacionog suda krajem prošle godine donijele odluku da poslanici imaju imunitet samo kada se nalaze u Skupštini, Knežević ističe da u tom sudu postoje časne i hrabre sudije koje imaju petlju da donesu po njemu pravičnu odluku, odnosno da vrate suđenje na početak ili sve optužene oslobode krivice. Ako dodamo uz to da je posle presude pokrenuta naredba o proširenju istrage za 10 američkih, britanskih, izraelskih i kiparskih državljana da su zajedno sa nama učestvovali u državnom udaru, jasno je da se radi o jednoj konstrukciji koja ima za cilj da se nikad ne završi, odnosno da ovo bude državni udar u produženom trajanju i državni udar koji bi trebalo da optereti izbornu godinu 2020. jer je jasno da je Demokratski front kao najjači opozicioni savez glavna prijetnja režimu Mila Đukanovića i Duška Markovića. Prvostepenom presudom 13 optuženih osuđeno je na ukupno 69 godina i 7 mjeseci zatvora.